Dobroveče, ovo su vijesti u 7. U Konjicu su se sastali predstavnici HDZ-a i SDP-a. Sastanak predvode Dragan Čović i Nermin Nikšić, tu je i pokoji ministar. Tema je mnogo. Čović ih je danima pompezno najavljivao. Biće da se svako češe gdje ga svrbi, a osim pozicija, rijetko šta drugo može biti tema. Rekao je šta treba raditi na federalnom nivou, od budžeta do upravljačkih funkcija. Kadrovska pitanja su od imenovanja direktora FUP-a do radiotelevizije Federacije. Slikom ćemo do Konjica, tamo je naš kolega Emerin Ahmetašević. Emerine, sunčano je i toplo, vjerujem, u Konjicu. A kakve su informacije sa sastanka? Jesu li one sunčane i tople? Pa u Konjicu je dan bio sunčan, a onda su pristigli predstavnici SDP-a i HDZ-a i sunce je počelo da zalazi. Naravno, ovo što sam sad rekao nema nikakve apsolutno veze sa politikom, već sa normalnim protokom vremena i smjenom dana i noći. A sada stvarno o politici. Dakle, sastanak se još uvijek održava, ali se on održava iza zatvorenih vrata, a predstavnika ove dvije stranke. Dakle, nema naše stranke, nema NIP-a. Teme razgovora još jučer je najavio predsjednik HDZ-a Dragan Čović, a danas i potvrdio predsjednik SDP-a Nermin Nikšić u izjavi koju je dao prije ovog sastanka za medije. Prvenstveno danas se razgovara o tome šta je do sada učinjeno i šta se treba uraditi u narednom periodu na federalnom nivou. Pošto nemamo informacija šta je dogovoreno, a šta nije, jer to kriju kao zmija noge, možemo pretpostaviti da su razgovarali o kadrovskim promjenama, kao što je imenovanje direktora federalne uprave policije, revizora, nezavisnog odbora, RTV Federacije Bosne i Hercegovine, budući da su svi ovi konkursi praktički završeni. Evo, ja ću u nastavku predložiti da čujemo izjavu, jedinu izjavu koju smo danas snimili i mi i svi drugi mediji, jer je samo on dao zapravo izjavu prije početka ovog sastanka, dakle, premijer federacije, predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. Ovo je četvrti ili peti sastanak ovog tipa SDP-a i HDZ-a, pošto su parlamenti još uvijek na godišnjem odmoru, a domaćini SDP-a opredijelili smo se ovdje malo da se sastanemo i da razgovaramo o aktualnim temama kad je pitan federalna vlada. Ne postoji goruća tema, dakle, postoji teme koje su redovno poslovanje federalne vlade, uobičajeni sastanci koji su do sad pokazali efikasni na osnovu onoga što smo radili na tim sastancima i dogovarali se i realizirali smo. Malo prije sam spomenuo imenovanje direktora FUP-a. HDZ tipuje na tu poziciju jer je ministar unutrašnjih poslova u vladi federacije Bošnjak. Zakon kaže da ministar i direktor FUP-a ne mogu biti iz istog naroda. Dakle, direktor FUP-a ne može biti Bošnjak, ali pitanje je mora li biti Čovićev Hrvat. U zakonu ne stoji nigdje da on mora biti blizak političkoj stranci. Naprotiv, kandidat mora biti profesionalac koji je zadovoljio uvjete konkursa. Na ovu poziciju prema pisanjima medija mogao bi Ivan Brkić, policijski komesar Zapadno-Hercegovačkog kantona. Sporno je imenovanje i Zorana Krešića za člana upravnog odbora federalne televizije. Krešić, kao novinar, sporan je zbog svojih nacionalističkih stavova i tekstova, veličanja ratnih zločinaca, kao i veliki zagovarač Herceg Bosne. Nikšić kaže, ne znam ni ko su imena kandidata. Pa evo, hoćemo li mu vjerovati ili ne, to će pokazati vrijeme. Ali hoće li trojka i ovo dopustiti, još uvijek je nepoznato, ali nekako se čini da što HDZ nije tražio, to HDZ nije ni dobio. Pa evo, možda nas demantuju, vidjet ćemo svakako u narednom periodu, vidjet ćemo zapravo kakav će biti ishod ovog sastanka. Hvala ti za ove informacije. Ostaješ u Konjicu pratiti razvoj situacije, a rezultate sastanka gledaoci mogu pročitati na našem portalu hr.ba.